dobro. Ove, sa i žena da deš, niko nema da varne ti, a od koga da daš? Lekiš to, ne? Mora da nevesti to iska da pohona? Ne, da ja ja stam. Koj? Ti? Da, nevesti ne sam bara, ovi ti lažeš samo. Bukata, bukata. A, bukata taka malko. Gledaj, gledaj.